Delegacija Ministarstva saobraćaja plus predstavnici Automotosaveza i Agencije za bezbjednost saobraćaja dodijelili su djeci koja se nalaze na liječenju i rehabilitaciji u Zavodu dr. Miroslav Žotović pakete sa skromnim poklonima i poželjeli im da što prije izlječeni i zdravi napuste zavod. Cilj ove posete danas je da skrenemo pažnju cijelom društvu, dakle i porodici, i školama, i zdravstvenim ustanovama, i socijalnim ustanovama, i svim institucijama koji treba da brinu o djeci, da skrenemo dakle pažnju na djecu koja imaju posebne potrebe. Ovaj način pomaganja puno znači, jer to je onaj krajnji cilj našeg osposobljavanja djece, da ih što bolje pripremimo za bezbjednu funkcionalnost u njihovoj zajednici. Nažalost, u životu nije tako, u životu se zaista nezgode dešavaju, dešavaju se nezgode u kojima stradaju oni nama najbitnija, to su djeca. Mi ih danas nismo zaboravili, došli smo danas ovdje, pripremili smo im od onih slatkiša što djeca vole, do nekog obrazovnog edukativnog materijala da pripremimo i same njih i njihove roditelje kako da ih pripreme za bezbjedno učešće u saobraćaju. Nažalost, mnoga djeca dospiju u zavod zbog toga što nastradaju u saobraćaju, tako da je neophodno da vozači, ali i ostali učesnici u saobraćaju povedu više računa o bezbjednosti djece, zaključeno je tokom posjeta.